Ta moć se ogleda u činjenici da radi nekoliko stotina privrednih subjekata, da ima 30 kompanije iz inostranstva, da je najmanja stopa nezaposlenosti, rekao je predsednik Dodik, otvarajući sajam, podsjećajući da onaj broj koji se nalazi na evidenciji biroa ne traži posao, nego ostvaruje određene benefite. Želim da ovo bude još, naravno, u budućim godinama još bolje. Derventa zaslužuje svu pažnju Republike i mi smo zajedno radili na mnogim zajedničkim projektima. I drago mi je što vidim da Derventa više nije porušen ili stradalnički grad, ne grad razvoja. I u tom pogledu želim da čestitam i načelniku i svim privrednicima i svim kompanijama. Sajamska manifestacija se organizuje pod pokroviteljstvom načelnika opštine Dervinta Milorada Simića, koji je prepoznao značaj ovog privredno-turističkog događaja. Podsjetio je da ova lokalna zajednica je u samom vrhu Republike Srpske po mnogo parametara, ali i na nivou BiH. Danas sa 700 različitih prirodnih subjekata, sa 1200 poljoprivrednih proizvođača u APEF-u, sa 120 poljoprivrednih proizvođača koji su u statusu privrednog subjekta, sa najmanjom stopom nezaposlenosti. Zaista je danas zadovoljstvo biti Dervenčanom, a pogotovo načelnikom opštine. Sajam se održava na više od 3200 metara kvadratnih otvorenog i zatvorenog sajamskog prostora, a u okviru tradicionalnog 167. dervenskog vašara, koji je prepoznatljiv kao najpoznatiji i najposjećeniji događaj. Ovaj sajam radimo po 13. put i ove godine imamo negdje oko 120 nešto izlagača. Mi to krestimo kao 120 izlagača iz BiH, Republike Srpske, čitave i federacije i Srbije i Hrvatske. Naše zadovoljstvo je u tome što smo od prvog dana ovdje, što podržavamo ovaj sajam i što će naši sugrađani i ljudi koji su došli sa strane vidjeti šta je to što se u Derventi radi, koliko mi to možemo da uradimo. Derventa bi i ovaj put trebala biti mjesto na kojem proizvođači i investitori mogu da ostvare dobre kontakte, a sajam je otvoren do petka 24. augusta.